Kada čitam Kur'an, čitam ga na sjedenju, okrenut prema kibli. A ponekad zbog dugog sjedenja sjedim na krevet okrenut leđima prema kibli. Da li je to ispravno? Znači, jedan naš brat ili sestra pitaju, nekada sjede, uče Kur'an, okrenut se prema kibli. Ali nekada, tako im je krevet okrenut, sjednu na krevet i okrenu leđa prema kibli i uče Kur'an. Je li to šta sporno? Nije sporno. Nije sporno, znači da čovjek učeći Kur'an okrene leđa prema kibli. Ako čovjek može da bude okrenut prema kibli, dobro i jest, ali ako ne može, ako mu je krevet tako okrenut, nema nikakve smetnje, znači da čovjek sjedi leđima okrenut prema kibli i da tako čita i uči Kur'an.